Bosanski kulturni centar je tokom proteklog vikenda bio centar horske muzike regiona. Ukupno 22 horska ansambla borila su se za Grand Prix festivala u 4 kategorije. Šampionat je počeo takmičenjem u kategoriji dječjih horova, a najboljim je proglašen hor Praška Kantilena iz Češke. Ovaj ansambl osvojio je i nagradu za najboljeg dirigenta. We are really happy. It was great to be here and to sing. The children were Veoma smo sretni što smo ovdje i što smo pjevali večeras. Djeca su bila veoma raspoložena i napravili su sjajan posao. Oni su sretni, a ja sam sretna zbog njih. Horski šampionat zvanično je otvoren koncertom hora domaćina mješovitog hora Lege Artis sa gostima. Publici u Tuzli predstavio se i hor Bošnjačke zajednice kulture Preporod iz Brčkog, hor Iskre te sopranistica Ađanana Huseinagić i klaviristice Sarah Skopljak i Nuđejma Huseinagić. Najviše pažnje je kao i prethodnih godina privukla kategorija mješovitih horova i drugi takmičarski dan. Ovogodišnji pobjednik te kategorije, kojeg je publika sa scene ispratila ovacijama i dugotrajnim aplauzom, je hor Univerziteta u Bukaramangi iz daleke Kolumbije. Se vis na lena, domiana.
Kvalitet njihovog nastupa možda najbolje ilustruju riječi članice žirija i voditeljice katedre za dirigovanje na Muzičkoj akademiji u Zagrebu, Jasenke Ostojić. Mogu reći da smo izuzetno zadovoljni i sretni smo zbog ovog šampionata, jer je privukao ovako dobre horove, zborove. Jučer tri izvrsna dječja zbora, dakle za otvorenje imali smo zaista čuti perfekciju iz tih mladih dječjih glasova, što je posebno vrijedno također za spomenuti, jer na mladima svijet ostaje i zaista je važno da se i taj najmlađi segment njeguje, što mislim da je Lege Artis prepoznaje u svom djelovanju. A evo danas tako jedna razina muziciranja, toliko vedrine, ali tehnički pretenciozno, a opet savršeno izvedeno. Mislim da ovako nešto Tuzla još nije čula. I ostali članovi žirija nisu krili zadovoljstvo zbog izuzetne organizacije, ali i kvalitativnog podizanja nivoa šampionata iz godine u godinu. Izuzetno. Iako je ovo mlad festival, znači četvrti po redu, mi volimo na ovim našim prostorima da kažemo da to već neka tradicija. Za tradiciju ćemo naravno uvijek imati vremena, ali nam nije potrebna tradicija kao mrtva forma, nego nam je potrebna tradicija koja se transformiše i koja iz godine u godinu napreduje i širi svoje kako vidike, tako i zaista kriterijume po kojima će, ako Bog da, što kažu, biti mogućnosti da se oni budu, da se selektuju kroz sve više i više prijavljenih ansambala na ovom festivalu. Well, this is my first time here in Bosnia and I love the weather. It's cool for me. Ovo je moj prvi dolazak u Bosnu i Hercegovinu. Veoma sam zadovoljan i gostoprimstvom, i ljudima, i vremenom provedenim ovdje. Također, kao član žirija, veoma sam zadovoljan kvalitetom ansambala koji se takmiče. Sve je perfektno. Everything is perfect. Večeras mislim da smo preinternacionalizirali zapravo ovaj festival, jer mi je jako žao da se nije baš prijavio potreban broj horova iz Bosne i Hercegovine, što mislim možda malo i iz straha, da kažem da je to već jedan vrlo, vrlo ozbiljan i zahtjevan festival. U borbi za Grand Prix drugog dana učestvovali su i horski ansambli iz Slovenije, Hrvatske i Bosne i Hercegovine. Svi ovi ansambli kući su otišli sa brojnim priznanjima i velikim zadovoljstvom. Bilo nam je iznenađenje zato što smo gledali druge zborove i vidjeli smo da je konkurencija doista izvrsna i jako smo zadovoljni što smo uopće u grupaciji onih koji su uspjeli dobiti ove visoke bodove. Važno je napomenuti da je mješoviti hor Srednje muzičke škole Vlado Milošević iz Banja Luke jedini horski ansambl iz Bosne i Hercegovine koji se takmičio na ovogodišnjem horskom šampionatu. Pa sada ako nešto počnem da pričam, onda će biti da nešto politika ne radi kako treba kod nas. Jer evidentno je recimo da eto Slovenija, recimo naša bivša republika, pa i Hrvatska, i kod njih ima dosta ne samo horova, nego i orkestara, i gudačkih i duvačkih i tako dalje. Skoro svako selo ima neki hor ili orkestar. Kod nas sve što nije tako, veći gradovi imaju recimo hor ili neki orkestar i to onako, da kažem, teško ide. Muzičke škole imaju taj plani program hor, pa postoje horovi veće muzičke škole u Bosni i Hercegovini, manje već nemaju recimo dovoljno učenika pa da mogu da naprave neki sastav, bilo da je pjevački ili svirački i tako dalje. Uglavnom, čini mi se da politika drugih zemalja malo više ulaže u kulturu nego naša Bosna i Hercegovina. Tokom posljednjeg takmičarskog dana dominirali su horski pjevači iz Slovenije sa nekoliko ansambala. Najbolji u kategoriji ženskih horova je ženski hor Lilith iz Slovenije, a u ovoj kategoriji dodijeljeno je i nekoliko specijalnih nagrada. Druga takmičarska kategorija posljednjeg dana horskog šampionata bila je kategorija vokalnih ansambala, u čijem su nadpjevavanju za glavnu nagradu učestvovala dva ansambla iz Slovenije i jedan iz Srbije. Novosadski vokalni ansambl Mušket osvojio je Grand Prix šampionata te nekoliko posebnih nagrada, među kojima je i nagrada za najboljeg umjetničkog rukovodioca ansambla koju je dobio Vuk Milanović.
Nastupima pobjednika kategorija i obraćanjem direktora spuštena je zavjesa na ovogodišnji horski šampionat Lege Artis. Pokazalo se da iz godine u godinu zaista šampionat raste, da učesnici koji dolaze na šampionat su zaista vrsni umjetnici, kad govorimo o dirigentima, kad govorimo o horskim ansamblima, to su zaista jako vrijedne osobe koje rade jako ozbiljne programe, pokazalo se. Ove godine dakle, imali smo 22 horska ansambla koji su se takmičili u 4 kategorije, dječji horovi, mješoviti horovi, vokalni ansambli i ženski horovi. Zapažanja žirija su izuzetna, imamo članove žirija koji su bili prošle godine na šampionatu pa i ranijih godina. Dobili smo zaista mnogo, mnogo pohvala na rad i na samo podizanje kvaliteta horskog šampionata, na što smo naravno ponosni. Internacionalni horski šampionat je i ove godine potvrdio da s pravom nosi epitet jedne od najznačajnijih manifestacija posvećenih horskoj muzici u jugoistočnoj Europi. Koproducent ovogodišnjeg, ali i prethodnih horskih šampionata bio je Bosanski kulturni centar, pokrovitelj grad Tuzla te ured člana predsjedništva Željka Komšića, dok je generalni medijski pokrovitelj internacionalnog horskog šampionata Lege Artis bila radiotelevizija Tuzlanskog kantona.